Ja sam Ajla Ali Hodžić, u nastavku Minut vijesti. Završeno je suđenje zločinačkoj organizaciji Zijada Turkovića, čiji se pojedini članovi terete za više monstruoznih likvidacija, međunarodnu trgovinu narkoticima, pljačku 2,5 miliona maraka iz Sarajevskog aerodroma, otimanje dionica fabrike Čarapa Ključ, te za pranje novca. Izricanje presude u ovom predmetu zakazano je za 28. novembar. Delegati Doma naroda Parlamenta Federacije odobrili su nacrt zakona o zaštiti prijavljivača korupcije. Cilj donošenja ovakvog zakona jeste promovisanje i zaštite ljudskih prava i osnovnih sloboda u Federaciji, naročito prava na slobodno izražavanje putem zaštite prijavljivača korupcije. Za danas je zakazano okupljanje reprezentacije u St. Louisu pred prijateljsku utakmicu sa Argentinom, koja se igra u noći sa ponedjeljka na utorak u 1:30 po našem vremenu. Jučer je nekolicina igrača otputovala sa Sarajevskog aerodroma, optimistični da će favoriziranim Argentincima pokazati zube i na terenu pokazati da Bosna i Hercegovina nije bez razloga u Brazilu. Karte za meč su rasprodane, a na tribinama se očekuje 30.000 Bosanaca i Hercegovaca koji žive u Sjedinjenim Američkim Državama. Bile su to Minut vijesti.